želim da kao prije svega čovjek, Srbin, patriota, ali i kao gradonačelnik Banja Luke, da skinemo onu neku tamo pretpostavku koja kaže predsjednik Srbije, rukovodstvo Srbije pod snažnim pritiskom. Ne, nisu oni pod pritiskom i ja sam pod pritiskom. I svaki Srbin, bez obzira da li bio gradonačelnik, predsjednik, bilo koji pojedinac je pod pritiskom. I pritisak određenih sporazuma, ponuda, ucjena, prisila na srpski narod po pitanju Kosova i Metohije je pritisak za sve nas. Prema tome ne treba taj pritisak samo da se stavlja na rukovodstvo Srbije koji ima najvažniju i najtežu i mogu reći najnezavidniju ulogu. Prema tome pritisak uzimam i na sebe i na grad Banja Luku i želimo da aktivno učestvujemo i da naravno da našem narodu pošaljemo poruku da nema tog pojedinca bez obzira na funkciju, da ne kažem nas koji smo predstavnici naroda, koji nismo svjesni šta znači Kosovo i Metohija i da znamo šta ne treba da uradimo